rekao ministar Marić malo prije kako će nastaviti dijalog i vidjeti moguće rješenje za Brodosplit, kao što je, kaže, ono stiglo i za jedno poduzeće u Slavonskom Brodu. Mi idemo sada i uživo do Splita, ondje nas čeka Božidar Lončar. Božidare, ti si u samom brodogradilištu, radi li ono i kako danas? Tako, Igore, nalazimo se upravo u splitskom brodogradilištu, možemo reći centru industrije, gospodarstva Splita, županije, zapravo i cjelokupne Republike Hrvatske. Danas proizvodnja je stala, na posao je došlo negdje 270 od ukupno 1500 radnika. Zapravo o današnjem danu, ali i budućnosti poslovanja, razgovaram s mojim današnjim gostom, to je gospodin Josip Jurišić, glasnogovornik Brodosplita. Dobar dan i dobrodošli. Evo, gospodine Jurišić, je li danas u potpunosti stala proizvodnja? Je, evo, nažalost, danas je proizvodnja stala zbog problema zapravo financijskih, naravno, naravi, i evo, morali smo donijeti tu mjeru da zaustavimo brodograđevnu djelatnost danas. Koliko je danas sve skupa došlo radnika, te jesu li oni na mjerama skraćenog radnog vremena? Točno, tako je. Oni su na vladinim mjerama skraćenog radnog vremena. Danas radi 272 radnika, točno to su uglavnom radnici projektnog ureda i dežurni u službama koji su neophodni. Evo, nadamo se da ćemo narednih dana, da će se situacija riješiti i da ćemo moći pozivati radnike, dakle, da dovršimo projekte. Do kada bi to trebalo biti, a do kada bi radila i vrijedila mjera ovoga skraćenog radnog vremena? Pa evo, kažem, znači, mi svoje projekte, odnosno dva projekta, Polarni kruzer, Jansonius i jedinja Golden Horizon, financiramo iz kredita VTB banke koja je ruskom vlasništvu. Međutim, zbog sankcija i zbog rata u Ukrajini uvedene su restrikcije i stale su sve isplate, sve kreditne tranše. Tako da mi smo potrošili vlastita sredstva, a kredit ne možemo koristiti. Jednostavno nemamo sredstava za rad i morali smo, dakle, uvesti ovu privremenu mjeru i radnike poslati na skraćeni rad. Do kada? Ja se nadam do ponedjeljka. Evo, upravo je sada bio ministar Marić gost. Rekao je sam kako su dijalozi zapravo u tijeku, kako je primio vaša pisma, te kako se nada samome rješenju po uzoru, dakle, na jednu tvrtku koja posluje u Slavonskom Brodu. Međutim, također, s druge strane, nije znao precizirati kolika su državna jamstva. Što točno vi očekujete zapravo od ministra? Pa evo, mi upravo to, taj dijalog, dakle, očekujemo da zapravo HBOR preuzme, odnosno da nam HBOR pomogne, odnosno refinancira ovaj kredit, jer to je iznos od 60 milijuna eura. Jedino HBOR, zbog sankcija, dakle, prema ruskim bankama, jedino je HBOR u mogućnosti to odraditi. Nažalost, u ovom trenutku nitko zbog rata u Ukrajini to ne može. Također, upitan je bio i ministar, međutim nije imao precizne podatke, zapravo na neki način da se zapravo i više pomoglo i drugim brodograđevinama, dakle, u smislu i Uljaniku i Trećem maju, nego što je to zapravo bilo samom Brodosplitu, pa je li to istina? Da se više pomoglo, u kom smislu? U smislu jamstava, dakle, koje su dane od strane države prema njima, nego što je dano zapravo u Brodosplitu. Prije, tako je. Pa evo, pomaže, naravno, imamo dobro, naravno, suradnju sa vladom i sa HBOR-om. Jamstva koja smo koristili su vraćena vladi, ostalo je samo još jedno, dakle, za izgradnju tog polarnog kruzera, i ono će sigurno biti vraćeno čim se izvrši primopredaja. Dakle, brod je u završnom opremanju i evo, do kraja godine svakako očekujemo njegovu primopredaju. Ovo nisu jedini projekti, dakle, sve skupa skoro 250 do 300 milijuna eura je tu zapravo u pitanju, ogromni projekti koji će itekako pomoći gospodarstvu u čitave Republike Hrvatske. Ma da, malo apsurdno, jer perspektiva Brodosplita je gotovo nikad bolja. Iako se ovdje predviđa najgori scenarij, dakle, trenutno izgradnje imamo taj polarni kruzer, 4 ophodna broda za HRM, tu je jedan tanker na završnom opremanju, došao iz Brodotrogira, ali kažem, tih novih projekata smo ugovorili u toj vrijednosti koju su spomenuli, i još i više čak, jer je predugovoren jedan brod, rezidencijalna jahta takozvana, vrijedna više od pola milijarde eura. Za sve te projekte očekujemo isto državna jamstva,
I očekujemo da model financiranja, jer sad ako ne možemo to sa ruskim bankama, onda moramo opet tražiti odnosno dijalog imati sa vladom i s ministrom da nam pomogne da nađemo neku banku, ne znam ako HBOR može biti ta banka, jeli, da nas prati u projektima. Mi smo nadmašili taj hrvatski bankarski sektor i to je naš problem. Tu je također, evo i za kraj, i ophodni brod za MORH, također se spominje da radite i na edukacijama, s druge strane, dakle nekakvim novim inovacijama, tu je, ako se ne varam, i LNG brod. Projekt LNG broda je već razvijen i bio je ponuđen, odnosno u ovom projektu LNG Croatia imali smo projekt, naš projekt, možda je sad pitanje da se taj projekt ponovo aktualizira, on je spreman, gotov. Evo, znači, doslovno bi se mogao vrlo brzo, odnosno Brodosplit bi mogao vrlo brzo krenuti u njegovu realizaciju. I za kraj, imate li dogovore nekakav sastanak kada bi se mogao očekivati nekakvi prvi konkretni potezi od strane same vlade? Ne znam odgovoriti, nadamo se, evo danas ako može, mi smo spremni, dostupni smo, bilo kad, čim prije. Hvala vam puno. Hvala vam. Eto. Toliko od nas ovdje iz splitskog Brodosplita. Možda će vikend donijeti neke malo pametnije odluke, te se ovdje naravno Brodosplitu nadao kako će i dobiti odgovore od samog ministra Marića i cjelokupne vlade. Hvala ti Božidare Lončar, javio se uživo iz Brodosplita.